Rezultati rada menadžmenta opšte bolnice Šabac i Ministarstva zdravlja postali su vidljivi. Bolnica je danas dobila najsavremeniji aparat, baterijski motorni sistem, koji će se koristiti za operacije u domenu ortopedije i traumatologije. Uz pomoć ove opreme, lekari će podići kvalitet rada tokom najtežih i najkompleksnijih hirurških zahvata. To je jedna vrlo ozbiljna mašina s kojom svi ortopedi danas bi trebalo da imaju u svim bolnicama i to je jedan osnovna postavka tog sistema. Naravno, sad na to sve postoji nadogradnja, sve zavisi od potreba bolnice, potreba ortopedije kojoj trebaju ti nastavci za to, ali ovo je osnov sa čime bi svi ortopedi mogli da rade sve operacije tipa traume, tipa proteza, dugih cevastih kostiju i sve ostale operacije vezane za ortopediju. Od početka godine opšta bolnica Šabac aplicirala je za 23 projekta. Značajne donacije su već stigle i omogućile adekvatno i pravilno lečenje pacijenata. Pomenuo bih donaciju japanske vlade, odnosno ambasade. To su 4 endoskopska aparata i videolanac, znači 2 gastroskopa i 2 kolonoskopa koje smo dobili otprilike pre nekih mesec dana. Treća donacija koja se desila evo baš ovih dana jeste donacija crkvene opštine iz Linca, protoreja Dragana Mićića, koji je čovjek dobre volje i uspeo je da prikupi, odnosno iz bolnice iz Linca donese u Šabac oko 38 natkasnih kaseta vrednosti negde skoro do $500.000 dinara. Stari dotrajao sistem zamenjen je novim koji će od danas biti sastavni deo operativnog bloka Šabačke bolnice. Ministarstvo zdravlja za nabavku najsavremenijeg aparata opredelila je $1.600.000 dinara.